Iako je kraj aktuelne školske godine, školarci i roditelji već uveliko razmišljaju o septembru i nabavci udžbenika. Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi odlučila je i ove godine da u svim ograncima omogući razmenu udžbenika. Ova usluga namenjena osnovcima prošle godine mnogim roditeljima u Novoj Pazovi je olakšala nabavku knjiga koje su pronašli upravo na dečijem odeljenju biblioteke Petar Petrović Njegoš. Ove godine smo pokušali da dobijemo što više informacija da li su adekvatni udžbenici ti koji se nasleđuju, koliko smo informisani, u naredne 4 godine bi trebalo da važe ti udžbenici koji se koriste. Danas smo se baš čuli sa školom i obećali su da će nam u naredna dan ili dva dati tačne i precizne informacije koje bi bile od interesa za naše sugrađane. Iz Novopazovačke biblioteke poručuju da udžbenike možete donositi i razmenjivati svakog radnog dana od 7 do 19 sati, kao i subotom od 8 do 14 u prostorijama dečijeg odeljenja.